Najlepši trenutak na utakmici dogodio se u 77. minutu kada je postavljen konačni rezultat. Slobodan udarac za ekipu Metalca izveo je Brkić, prelep pogodak za TV Špice, Metalac Moravac 3-1. Ovo je bila prva pobjeda Metalca ove sezone, a drugi poraz za ekipu Moravca, koji naredne nedelje dočekuje ekipu Kolubare, dok će Metalac ugostiti ekipi svog iz Kraljeva. Na kraju utakmice Metalac Moravac 3-1.